Centralna konvencija koalicije Narodna partija Srpske, pokret Uspješna Srpska, prva SDS, održana je sinoć u prepunoj sali Centra za kulturu Semberija. Zbog velikog interesovanja za ovaj događaj, veliki broj članova i simpatizera ove koalicije nije uspio da uđe u salu, te iz tog razloga ispred zgrade postavljen video BIM na kome je u direktnom prenosu emitovan ovaj predizborni skup. Nas je spojilo prije svega nacionalno jedinstvo Republike Srpske, očevivanje naše tradicije, običaja, ekonomskog napretka i onoga svega što se do sada u proteklim periodima radilo. Bijeljina ovim pokazuje da ove političke partije, odnosno ova koalicija, će dobiti ne zanemarljiv, nego ozbiljan broj glasova ovdje u Bijeljini, ali ne samo u Bijeljini, nego u izbornoj jedinici 1, izbornoj jedinici 6, ja kao predsjednik Narodne partije Srpske, prije svega zahvaljujem se i predsjedniku Uspješne Srpske, profesoru doktoru Zlatku Maksimoviću i profesoru doktoru Radomiru Lukiću, predsjedniku prve Srpske demokratske stranke, što smo zajedničkim snagama pokazali od Trebinja da Krupe na Uni, da ova koalicija može da uspjedne, da će ova koalicija imati klub poslanika u Narodnoj skupštini Republike Srpske, to je 4 narodna poslanika. Pokret Uspješna Srpska u ovoj izbore je ušao maksimalno korektno. Pokret Uspješna Srpska je ove izbore dao cijelog sebe. Narod je odlučio, kao što već vidite, ovoliki broj u Centru za kulturu, u hodnicima, ispred, odlučili su da će sa ove izborne jedinice sigurno biti direktan mandat u Narodnoj skupštini Republike Srpske. Svi mi daćemo sve od sebe da maksimalno iskoristimo taj mandat za jaču, bolju, snažniju Bijeljinu, za jaču, bolju, snažniju Republiku Srpsku. Do izbora je ostalo još nekoliko dana i mi ćemo to vrijeme iskoristiti da se približimo građanima. Osluškujući šta nam građani poručuju, mi ćemo kao budući nosioci vlasti kreirati svoju politiku, poručili su kandidati sa izborne liste Narodne partije Srpske, Pokreta Uspješna Srpska i prve SDS. Ovaj skup večeras pokazuje snagu naše koalicije koja djeluje ovdje u Bijeljini i ja sam uvjeren, kao i što je predsjednik Banjac rekao, da ćemo imati dobar rezultat, da će naša koalicija Narodna partija Srpske, Pokret Uspješna Srpska i prva SDS na ovoj izbornoj jedinici napraviti dobar rezultat i imati direktan poslanički mandat za Narodnu skupštinu Republike Srpske. Ova energija večeras je nesumnjiv dokaz da smo mi napravili dobar dogovor kada smo pravili koaliciju Narodna partija Srpske i Darko Banjac, Pokret Uspješna prva SDS. Ovdje imamo ljude, dakle i u sali, u hodnicima, ispred, to je definitivno, znači, jedna sigurnost da ćemo mi u narednim izborima 2. oktobra imati poslanički mandat direktan iz izborne jedinice 6. Naš cilj je da naš narod ostane u našoj zemlji. To je jedini način da Republika Srpska opstane i zato ćemo se boriti poštujući volju i zahtjeve naroda, poručeno je sa sinoćnjeg skupa.